Nedelju dana nakon izlivanja Vranjske reke saniraju se posledice poplove. U čišćenju stambenih kuća i pomoćnih objekata učestvuju radnici vodovoda i Komrada, a angažovani su i zatvorenici. Zamenik gradonačelnika Nenad Antić sa saradnicima obišao je porodice čija je imovina stradala ovom prilikom i obećao pomoć. Po rečima Antića, materijalna šteta će biti nadoknađena nakon izveštaja članova Komisije za procenu štete koji su već obišli teren. U Balkanskoj ulici u gradskoj opštini Vranjska Banja završeni su radovi na produžetku ulične vodovodne mreže u dužini od 220 metara. Meštani ovog dela Vranjske Banje koji spada u uži centar nisu imali sprovedenu vodovodnu mrežu sve do sada. Završetak radova obišao je predsjednik gradske opštine Vranjska Banja Dragan Sentić, istakavši da je vrednost radova 460.000 dinara, od čega je gradska opština Vranjska Banja učestvovala sa 33% sredstava. Izvođač radova je javno preduzeće Vodovod iz Vranja. Uporedo sa postavljanjem vodovodne mreže, duž Balkanske ulice radi se i na čišćenju kinetarnog kanala za odvod bujične i atmosferske vode. Velika količina nataložene zemlje uklanja se iz ovog kanala kako bi nakon dugog niza godina bio osposobljen. Iako je Trgovište opština sa pretežno staračkim domaćinstvima, poslednjih godina beleži pozitivan prirodni priraštaj. Takođe, poslednjih godina opština Trgovište izdvaja novac za novorođenčad, nezaposlene majke i vantelesnu oplodnju. Nezaposlene majke dobiju jednokratnu pomoć i mesečnu naknadu godinu dana po rođenju deteta, kao i subvencije pri upisu u vrtić. Opština izdvaja i 350.000 dinara za jedan pokušaj vantelesne oplodnje. Češće su i venčanja, tako da za sklapanje brakova opština daje 150.000 dinara. U zdravstvenom centru u Vranju doneta su rešenja o imenovanju novih načelnika, potvrdila je vršilac dužnosti direktora centra doktorka Ljiljana Antić. Funkciju načelnika odeljenja ginekologije obavljaće doktorka Gordana Đorđević, a doktor Staniša Stanojev u bolničkoj laboratoriji zdravstvenog centra. Na odeljenju hirurgije načelnica je doktorka Svetlana Mihajlović, a na odeljenju fizikalne medicine doktor Dragiša Mihajlović. Takmičarke skijaškog kluba Besna Kobila su proteklog vikenda učestvovale na otvorenom prvenstvu Slovačke u slalomu na rolerima. Naš klub je nastupio sa tri takmičarke. Maša Jović je u kategoriji devojčica do 10 godina osvojila drugo mesto i srebrnu medalju. Mija Dedinac je u kategoriji devojčica do 16 godina osvojila takođe drugo mesto, dok je Emilija Arsić doživjela peh i nije uspela da završi prvu vožnju. Sljedećeg vikenda skijaški klub Besna Kobila sa šestoro takmičara nastupa na otvorenom prvenstvu Slovenije. I danas nas očekuje sunčano i veoma toplo vreme. U planinskim predelima posle podne meteorolozi najavljuju izolovanu pojavu kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 16 do 23, najviša dnevna od 31 do 34 stepena Celzijusa.